Svi kojima je potrebna medicinska pomoć upućeni su na lečenje u bolnicu Novoazovsk u Donjecku Narodnu Republiku. Ministarstvo odbrane Rusije objavilo je utorak snimak predaje ukrajinskih vojnika i militanata nacionalističkog bataljona Azov blokiranog u fabrici Azovstal u Mariupolju. Na snimku se vidi izlazak militanata sa teritorije fabrike, vađanje ranjenika na nosilima, kao i detaljan pretres oni koji su se predali ruskim vojnim licima. Nakon pregleda, ratni zarobljenici su smešteni u autobuse, a ranjenim vojnicima primarnu medicinsku negu pružili su ruski vojni lekari. Ranije utorak, portparol Ruskog ministarstva odbrane, general major Igor Konašenkov, rekao je da je 265 militanata, uključujući i 51 teško ranjenog, položilo oružje u Azovstalu za jedan dan. Svi kojima je potrebna medicinska pomoć upućuju se na lečenje u bolnicu Novoazovsku Donjecku Narodnu Republiku.